Istočno Sarajevo dobilo je novi gradski radio. Odluku o osnivanju javnog preduzeća Radio Istočno Sarajevo donijela je danas Gradska skupština. Brojna pitanja o ekonomskim pokazateljima, ali i dugovanjima radio televizije Istočno Sarajevo, koja je već 3 godine u stečaju, ipak su ostala bez odgovora. Osnivanje novog preduzeća jedino je rješenje, poručuju iz gradske uprave tvrdeći da će biti riječ o racionalnom preduzeću za koje će od RAK-a tražiti frekvencije radiotelevizije Istočno Sarajevo koja je u stečaju. Znajući da je grad Istočno Sarajevo bio vlasnik tog preduzeća i da je osnivač ovog novog preduzeća, mi smatramo da imamo dovoljno argumenata, možemo tražiti da koristimo i ne samo koristimo i plaćamo te frekvencije u narednom periodu. Koliko će novi radio koštati grad i za koliko novca će biti kupljena oprema od TVIS-a u stečaju, danas su ostala neodgovorena pitanja koja će čekati nacrt budžeta. Zaključak opozicionog SNSD-a da novi radio preuzme sadašnja 4 radnika te da bivši imaju prednost pri zapošljavanju nije prošao. Ovo je poruka grada Istočnog Sarajeva da se maćehinski odnosi prema svim svojim zaposlenim, da su to ljudi koje su u prethodnom periodu rukovodstvo ovog grada zaposlilo i znači sada na ovaj način da je diže ruke od njih, a svi znamo da grad snosi odgovornost za loše funkcionisanje i rad menadžmenta ovog preduzeća. U skupštinskoj većini odgovornost za dugovanja TVIS-a, ali i ostala propala preduzeća prebacuju na druge adrese i od tužilaštva traže procesuiranje odgovornih. Odbornici se ne mogu da bave sa tim stvarima ko će biti zaposlen u radio televiziji, niti želim da se ja bavim, zato smo izabrali VD direktora koji će biti VD direktor do konkursne procedure i menadžment radija treba da se bavi. I dok su bivši radnici TVIS-a skeptični da će dobiti i marku od 12 do 18 hiljada koje im se pojedinačno duguju, u gradu danas burno zbog rezolucije o osudi aktivnosti koje ugrožavaju postojanje i opstanak grada Istočno Sarajevo, koju je naknadno u dnevni red uvrstila i izglasala većina. Današnjom rezolucijom htjeli da spriječimo dalje priče oko prekompozicije reorganizacije grada Istočnog Sarajeva, pogotovo u teritorijalnom principu. Za opoziciju tu je riječ o politikanstvu. Bili smo protiv rezolucije zato što se je pristupilo neozbiljno jedno tako važnom pitanju kao što je rezolucija o funkcionisanju grada Istočno Sarajevo i mi smatramo da je to pitanje o kojem treba da imamo posebnu tematsku sjednicu Skupštine grada Istočno Sarajevo, ali da imamo niz javnih rasprava. Sasvim je izvjesno da će rezolucija, ali i novi radio i dalje biti u fokusu javnosti Istočnog Sarajeva, koja će sigurno pratiti da li će ili ne grad ponovo pasti na ispitu gradske medijske kuće.